Na storiju Anelinog Instagram profila su objavljene poruke zabrinutosti njenih obožavalaca, a razlozi su različiti sudeći po komentarima. Ovim putem apelujemo na produkciju Pinka da izvedu Aneli Ahmić kod lekara da se proveri. Ne treba da se ovo ignoriše, jer je vidljivo da je Aneli u veoma lošem stanju. Poručili su na njenom Instagram profilu. Neki u komentarima krive produkciju, da neko sumnja i za navodne tablete za mršavljenje koje joj je Luka nudio jednom prilikom. Generalno zabrinutost dolazi sa svih strana, mada u komentarima se može pročitati i kako neko krivi njeno sinoćno preterano alkoholisanje i prepuštanje raspoloženju žurke. Svakako nam ostaje da ispratimo situaciju i sami vidimo u kakvom se smjeru kreće, šta su zapravo razlozi ove panike. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.